U cilju promovisanja kulturno-istorijskog nasljeđa opštine Lebane održana je manifestacija pod nazivom Ulicama Caričinog grada. Osnovna škola Vuk Karadžić iz Lebana po drugi put je oživela arheološki lokalitet Caričin grad. Manifestacija Ulicama Caričinog grada okupila je učenike i nastavnike ove škole koji su kroz brojne radionice i bogat kulturni program prikazali posetiocima jedan dan iz života vizantijske metropole. Program je započeo svečanom akademijom koju su izveli učenici obučeni u autentičnu nošnju tog perioda. Učenici su kroz saradnju sa nastavnicima srpskog jezika Dubravkom Đorđević i Milicom Cakić-Ristić izneli program akademije. Posetioci su imali prilike da vide mozaike sa motivima iz Caričinog grada, način izrade predmeta od gline, kaligrafsko pisanje, makete brojnih građevina iz arheološkog lokaliteta koje su izradili učenici sa nastavnicima Igorom Đorđevićem i Mihajlom Grujićem. Veoma mi je drago da se manifestacija održava po drugi put i da je postala redovna aktivnost škole. Kroz brojne radionice, naši učenici su pokazali veliku kreativnost i interesovanje za vizantijsku kulturu. Posebnu zahvalnost dugujemo direktoru Draganu Joviću i rukovodstvu škole, koji su prepoznali i podržali ideju da se učenici i nastavnici okupljaju oko ovakvih projekata, kako bi skrenuli pažnju na značaj kulturno-istorijskog nasljeđa naše opštine. Kazao je za portal Infocentar Juga nastavnik istorije Milan Živković. Redakcija Infocentra Juga zahvaljuje se na snimku fotografskoj radnji Cekić.